بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا ربنا، إنك أنت التواب الرحيم. Draga braćo i cijenjene sestre, vjera koja mijenja dušu, to je predmet našeg večerašnjeg druženja i pokušat ću da koliko je moguće budem konkretniji, jer tema je mnogo općenita, pa je teško biti prilikom općenitog naslova konkretan. Kada govorimo o promjeni duše, o promjeni njenog stanja iz jednog u drugo, onda moramo da znamo šta je ta duša, šta se misli pod dušom koja se mijenja. Jer mi već znamo, vjernici, da ovo tijelo ljudsko sastoji se od duše i tijela. I da kao što se sastoji od duše i tijela, ne može postojati život u insanu bez te duše. Duša sa svojim karakteristikama. Ne znamo njenu suštinu, ali znamo njene karakteristike. Jedna od njenih karakteristika jeste da je ona promjenjiva. Mijenja se. I to je ono što nas zanima. Kako da se mijenja ili kako se mijenja i šta je promjena koju bismo mi željeli da se toj duši desi. Kada kažemo duša, ostaje da je to apstraktan pojam, nemamo ga konkretno. Pa zato moramo da približimo značenje duše. Kada se govori o promjeni duše u ovom našem kontekstu, govori se o promjeni karaktera čovjeka. O promjeni karaktera čovjeka. To bi možda bio najbolji način opisivanja onoga o čemu želimo večeras da govorimo. I mi znamo da su duša i karakter s jedne strane razdvojive kategorije, ali s druge strane, da bi približili značenje, moramo tako reći. Šta znači promijenimo se karakter? Dakle, čovjek je bio veoma po prirodi. Po prirodi je bio ljut ili po prirodi je bio namršten. Karakter, kaže, on je takav. Ili kaže, on je, znaš, temperamentan. Ili on je nekako žustar, brzo onaj reaguje. Ili on nekako sve sporo, blago. Svatate, to su neki primjeri kojima opisujemo karakter ljudi koji su na neki način odraz njihove duše, odraz odnosa njihove duše i njihovog tijela. I tu nama treba da shvatimo da čovjek kada promijeni dušu, on će se promijeniti. Neće mu se promijeniti izgled. Promijenit će mu se ono što radi, promijenit će mu se doživljaj stvari, promijenit će mu se u njegovom životu, ako se tako može reći, prioriteti. Drugim riječima, promijenit će se i njegovi osjećaj, promijenit će se njegova djela, promijenit će se i njegova shvatanja. E to je ono o čemu želim da večeras nešto kažemo. Da ne bude zabune apstraktni pojmovi i samo govorimo o apstraktnim pojmovima, pa hoće li se to shvatiti ili ne. Volio bih da nam vodilja kroz ovo naše večerašnje druženje bude izjava jednog od ashaba po imenu Džundub ibn Abdullah radijallahu anhu. On kaže, mi smo bili mladići sa Allahovim poslanikom alihi salatu wasalam. Pa smo od njega učili iman, vjerovanje, prije nego li smo učili Kur'an. Potom smo učili Kur'an, pa nam se iman, vjerovanje povećavalo. Vjerovanje se povećavalo.
ova izreka, ovaj citat, ova izjava, ona s jedne strane ukazuje na nekoliko segmenata ovog procesa promjene duše i ukazuje na važnost pristupa tome. Da tu ima neki redoslijed. Da nije to nešto onako kako kome zapadne ili kako koga zapadne. Već da tu postoji neki redoslijed u svemu tome. I ako čovjek uspije poredati stvari kako treba, on može uspjeti u toj pozitivnoj promjeni duše. U ovom slučaju šta je ta stvar koja je njih mijenjala? Šta je stvar zbog koje je kod njih dolazlo do transformacije duše, do promjene duše? Slično ovome, jedna, da kažem, dopunski citat jeste ono što je naveo Abdullah ibn Omer, drugi od ashaba, prenosi se slično od nekoliko ashaba. Dakle, nije to bila iznimna pojava, nego je bilo prisutno među ashabima, radijallahu anhum, ovakav pogled na ove promjene. Kaže, duže vremena smo živjeli učeći iman, vjerovanje. Prije Kur'ana, poslanik alejhi salatu vesselam objavila bi mu se neka sura, pa bismo učili šta su halal i haram koje ta sura sadrži i šta treba uraditi. A zatim kaže, primijetio sam da dosta ljudi uči prvo Kur'an, pa onda uči iman. Nauče harfove, a ne nauče granice. Nauče izgovarati kur'anske ajete, naučiti sure, ali ne znaju kako da primijene to u životu. Važnije im je da se okite, kaže, e vidi koliko sura znaš na pamet, kaže, Boga mi, ja znam 20 sura. Allahu ekbar, ja znam samo 5. Znači, ti si bolji od mene. A znaš li šta ta sura znači? Koja značenja sadrži? E to on ukazuje. Kaže, mi smo učili prvo iman, pa onda kad naučimo neku suru, učimo šta ta sura sadrži od značenja. Kaže, kod vas ne, vi prvo učite sure, ne znate ni šta znači. Kakav ajet, bitno je samo da naučite što više Kur'ana, ukazujući na pogrešnost toga. Kada kažemo da se duša mijenja i da se reflektuje ono što tijelo radi na nju, da postoji ta uzajamnost između duše i tijela, tome svjedoči kur'anski ajet iz sure Saf, u kojem uzvišeni Allah kaže, فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. Kada su oni skrenuli, to jest svojim postupcima, riječima, أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ, Allah je dao da njihova srca skrenu. Dakle, kada su počeli raditi loše postupke, njihova srca su se pokvarila. U drugom ajetu uzvišeni Allah kaže, innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakunillahu liyaghfira lahum, sura Nisa. Oni koji vjeruju potom postanu nevjernici, potom postanu vjernici, pa opet postanu nevjernici i povećava se njihovo nevjerovanje. Allah im nikada neće oprostiti i neće ih uputiti na pravi put. Dakle, dešavaju se promjene velike u insanu, od kojih ovisi njegova duša, od kojih ovisi ono kako će se on ponašati, šta će raditi, kako će se to odraziti na njega općenito.
Dakle, koja je to stvar, kakva je to vjera koja mijenja čovjekovu dušu? Na osnovu onoga što je spomenuo Džundub, mi smo bili mladići, učili smo vjerovanje, bili smo sa poslanikom, učili smo vjerovanje prije Kur'ana. Pa smo onda učili Kur'an, pa nam se vjerovanje povećavalo. Imamo 4, odnosno 5 stavki kako da vjera, islam, promijeni tvoju dušu. Ili kako ti možeš načelno, kroz ovu našu lijepu vjeru, mijenjati svoju dušu. Konkretni koraci, 4 ili 5 stvari. Prva stvar je učenje. Pojasnit ćemo učenje čega. Druga stvar je postojanje živog primjera, uzora, učitelja. Treća stvar jeste primjena, praksa. Četvrta stvar ili stvar koju treba napomenuti pod ovom trećom jeste postepenost. I posljednja stvar jeste društvo. Džundub ibn Abdullah kaže: mi smo učili vjerovanje. E kako se uči vjerovanje? Kako se uči vjerovanje? Ako kaže da su učili vjerovanje prije učenja Kur'ana, kako se uči vjerovanje? Koje je to vjerovanje koje se uči da bi ono djelovalo na čovjeka? Koje je to vjerovanje koje se nauči, pa kada se onda nakon njega uči Kur'an, iman se povećava, vjerovanje se povećava? Jer ovo je važno pitanje, braćo i sestre. Zato što imamo pojavu, često je situacija da čovjek bude osjeti slast imana. Osjeti slast imana. Donekle, na početku, na nekom početku. I onda, nakon određenog perioda, to oslabi. I onda on ili ona čitaju Kur'an, ali iman se ne povećava. Ne povećava se. I onda ostavi se učenje Kur'ana i ono je oslabilo i čovjek bude na granici. Na granici da skroz ostavi značenja imana, osnove imana. U svojim postupcima, u svom životu, u onome što radi svakodnevno, u svom poimanju ciljeva onoga, onih koji su važni za čovjeka. Pa koje je to učenje imana? Kakvo je to učenje imana? Učenje imana koje je potrebno da čovjek ima jeste na prvom mjestu da čovjek upozna istinski stvoritelja, uzvišenog Allaha. Jer to će odrediti kako će on sve ostalo shvatati. Ako shvati istinski da je uzvišeni Bog, uzvišeni Allah, stvoritelj svega, i zna, shvati zbog čega je on sve stvorio, i shvati njegov odnos kao stvorenja prema stvoritelju, to je najbolja osnova da čovjek krene u promjenu duše. Vi znate koji je najvrijedniji ajet u Kur'anu Kerim? Najvrijedniji ajet, najveličanstveniji ajet. Koji je, recite? Ajetul Kursi. O čemu Ajetul Kursi govori?
govori samo o uzvišenom Allahu. Allah, la ilaha illahu, Allah, nema drugog Boga osim njega. El hayy, el qayyum, živi koji sve održava. Lahu ma fi samavati wa ma fi al-ard, gdje mu pripada sve što je na nebesima i na zemlji. Najveličanstveniji ajet. Wala yauduhu hifdhuhuma, njemu nije teško da ih održava, nebesa i zemlje. On zna ono što je bilo i ono što će biti. Zna šta su ljudi uradili i šta će uraditi. To je taj gospodar. To je samo jedan pokazatelj šta je to što čovjek treba spoznati na početku. Potom, koja sura je najvrijednija sura u Kur'anu? Ili sura koja vrijedi trećinu Kur'ana? Sura Al-Ikhlas. Kul huwa Allahu ahad. Reci on, Allah jedan je. Poslanik alejhi salatu vesselam za nju, iako ona sadrži kratka četiri ajeta, kaže vrijedi kao trećina Kur'ana. A ona govori samo o jednoj stvari. Govori o uzvišenom Allahu i njegovim savršenim svojstvima i lijepim imenima. I to je ono što čovjeku treba na početku da spozna. Ako čovjek to spozna, onda je to lijepa osnovica da ide dalje. I zato Šejhul Islam ibn Tejmije, kada govori komentarišući ovu pojavu, kako su se ashabi odnosili prema Kur'anu, i komentarišući pojavu kako su oni razumijevali Kur'an, odnosno kako ih je Allahov poslanik alejselatu vesselam podučavao Kur'anu, on kaže Allahov poslanik alejselatu vesselam podučavao je ashabe značenjima Kur'ana prije nego što ih je podučavao samim ajetima. Dakle, ti znaš da je Allah taj koji nema sudruga. Znaš da je Allah taj koji je živi, vječnim životom. Nikad, on je prvi i posljednji. Nema ništa prije njega i neće ništa biti poslije njega. On je iznad svega. On sve održava. Ti ne moraš znati ajetul kursi na pamet. Možda nisi naučio. Ali vjeruješ u ta značenja. I samo vjerovanje u značenja spada u pripremu imansku za učenje Kur'ana. I zato on kaže, poslanik alejhi salatu vesselam podučavao je ashabe značenjima i podučavao ih je kuranskim ajetima. Ali podučavao je značenjima bez kuranskih ajeta. Pojasnio im, bez da im kaže ovo je ajet koji o tome govori. Jel razumijete? Nakon upoznavanja stvoritelja, čovjek treba da se upozna sa glavnim stavkama, glavnim stvarima vezanim za vjerovanje u onaj svijet. Da vjeruje u džennet, da vjeruje u džehennem, da vjeruje u sudnji dan i da je to dan kada će ljudi biti proživljeni i kada će ljudi polagati račun za sve što su radili i da će na osnovu toga biti nagrađeni vječnom nagradom ili kažnjeni vječnom kaznom. I da čovjek dobro upozna ta značenja. Jer ta značenja bit će mu orijentir po kojem će se orijentisati u životu šta da radi i kako da radi. I zato Aisha radijallahu anha, kako je zabilježio imam Buharija, kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam podučavao je ljude prvo džennetu i džehennemu. I vi znate, mekanski ajti, mekanske sure, uglavnom govore o džennetu i džehennemu, kada je u pitanje vjerovanje u gajb. Podučavao je, kaže, ljude džennetu i džehennemu, vjerovanju u džennet i džehennem. Kaže, pa su onda došli ajti koji govore o zabranama. Kaže, a da je prvo Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, rekao ljudima, nemojte piti vino, niko, kaže, ne bi ostavio vino. Ili da im je prvo rekao, nemojte činiti blud, niko ne bi ostavljao blud. Što znači da je Allahovom uputom naš poslanik, alejhi salatu vesselam, ljude prvo podučavao onome što ih je pripremalo da mogu prihvatiti naredbe.
Zato se kod nas ljudi čude, kaže on ne klanja. Kaže, ja mu govorim, namaz, on kaže, ništa. Nema onoga prije namaza, braćo. Nema dovoljno vjerovanja u Allaha i nema dovoljno vjerovanja u onaj svijet. Kada se to pojača, onda upalit će se alarm za namaz. A do tada ti kažeš, ja sam mu govorio i slao mu, dao mu knjigu i slao mu linkove da pogleda, ništa. Nema fajde. Jer ovaj iman koji bi trebao da mu kaže, dobro, sad uradi. Ako vjeruješ, sad pokaži. On ne radi. Ne postoji. I zato je veoma važno i kada hoćemo sebe da popravimo i kada hoćemo drugima da ukažemo na prave stvari, da idemo ovim redoslijedom, da naučimo dobro vjerovanje, pa da onda praktično primjenimo ili da tražimo od ljudi da se praktično primijeni. Naročito ono što je praktično po pitanju vjerovanja. Kada to shvatimo, onda će biti lakše. Kada shvatimo da nas uzvišeni Allah sada vidi, sada čuje i sada zna šta mislimo ovog trenutka. I ne samo ovog trenutka, nego stalno. Prije nego što smo došli na ovaj večeras skup i kada odijemo sa ovog skupa, on to precizno zna. Kada izgradimo kod sebe ovu svijest da uzvišeni Allah sve čuje, pa da pazimo šta ćemo govoriti. Sve vidi, pa da pazimo šta ćemo raditi. Sve zna, pa da pazimo o čemu ćemo misliti. To će biti jedna odskočna daska u našim životima da možemo ispravno postupati. Jer onda, kad dođemo u životu, u situaciju da biram između toga što znam da uzvišeni Allah od mene traži da uradi i šta mi se nudi ili šta drugi traži od mene da uradim, ja ću izabrati ono što uzvišeni Allah od mene traži. I zato, onaj koji je slabog imana, ako se nađe u nekom društvu gdje ljudi, na primjer, ne klanjaju, njega bude nešto stid da on, eto sad, sam izađe ili ne znam tu, skloni se u stranu i klanja. Bude ga stid. To je lažan stid, pogrešan stid. Stid pravi bi trebao da bude onaj pravi od imana, koji je iman. A on ne da, osim da čovjeka bude stid od Allaha Dželešanu da uradi nešto što je loše. Zato kada je čovjek kudio svoga brata, govorio mu, nemoj biti stidan, nemoj se stiditi, ne valja da se stidiš. I poslanik alejhi salatu vesselam prolazi i čuje kako ovaj njega kudi, kaže, nemoj ga kuditi. Doista je stid sav iman. Stid je sav iman. Ili iman je stid. Zato što stid, koji ima pravi taj stid, on neće dati čovjeku od stida da uradi nešto što ne valja kod Allaha Dželešanu, a ne kod ljudi. Dakle, kad upozna čovjek stvoritelja i upozna vjerovanje u sudnji dan, odnosno džennet i džehennem, treba da se upozna sa suštinom dunjaluka. Šta je suština dunjaluka? Suština dunjalučkog života. Ko je tu ko postavlja čovjeku ciljeve? Je li cilj, braćo i sestre, da svaki čovjek mora imati svoju nekretninu ili nekretnine, da ima kuću i vikendicu, još neko parče zemlje? Je li cilj da čovjek mora imati petoro djece ili dvoje ili troje djece? Je li cilj da čovjek mora imati određenu visinu plaće, mora živjeti negdje, ispuniti? Šta je cilj? Šta je suština
dunjaluka. Ako poslanik alejhi salatu vesselam spava na Hasuri, pa dolazi Omer radijallahu anhu i kada je poslanik ustao, vidi oslikalo mu se na njegovom tijelu Hasura. Znate, kad legnete na nešto tvrdo, nama je najtvrđe kad nam se čaršaf na krevetu ne zategne pa ostane. Ona i mi ustanemo ono ovdje ostalo od, ili ovdje na ramenu. To nam je najteže. Poslanik ali salatu selam legao na Hasuru, sve ostane. Oslika se sve od tijelo. I Omer radijallahu anhu hoće da plače. Da plače. Kaže, Allahu poslaniče, ti si poslanik. Poslanik. A gledaj te, kaže. Kaže, oni tamo u Perziji i u Bizantiji imaju sve. A ti si, kaže, bolji od njih gledaj. Kaže on, Omere, ja sam na ovom svijetu samo kao putnik. Legao u hlad da se odmorim i nastavljam dalje. I to bi na neki način bila suština ovog dunjaluka. Znate, putnik, kad prolazi kroz neko mjesto, on tu zastaje zato što mora da stane. Isto kao i sada avionom kad putuju u transferu. Njemu se ne staje tu, nego eto mora, to mu je konekcija. Mora preći preko toga. Ne zadržava se. Ne bi ostao ni jednog časa, ne bi ni išao tuda da ne mora. I tako i mi. Mi smo na dunjaluku jer Allah nam je odredio na dunjaluku da budemo. Ali šta hoćemo od tog dunjaluka da napravimo sebi? Putnik, on kada se smjesti u neko mjesto, on tu ne pravi ni kuće, ne pravi planove za budućnost, ne formira porodicu, ništa. Putnik samo prolazi kroz to mjesto. E to bi trebao da bude naš odnos ili naše shvatanje suštine ovog svijeta. To naravno, vi znate, ne znači sada da čovjek ne nastoji živjeti, da kažem, dostojanstvenim životom, ali da zna suštinu, dobro da zna suštinu i da ga nikada ne zavara ništa i da ga ne odvrati od te suštine. Neki su spomenuli da za promjenu duše potrebno je proći kroz nekoliko faza. A prva je faza uočavanja ili ovoga što smo mi spomenuli kao spoznaju. Ali uočavanja, s druge strane, uočavanja sebe samog, kako se mi sada, kako ja sada gledam na ove stvari, u ovom trenutku, kako gledam na te stvari. Jer gledam onakve kakve su opisane ili imam ja svoju neku percepciju o tome. Da uočim to. Drugo je, kaže, faza nelagode. Ova faza nelagode je nešto s čim se čovjek susretne na početku. Jer kad god su promjene u pitanju, nailazimo na nelagodu. Evo, neki od vas vjerovatno su se bavili malo sportom. Ako ništa ono kroz tjelesno u školi. Pa na raspustu možda čovjek nije igrao nikakvu utakmicu, dođe na fizičko i ima ono trčanje oko sale i odmah dobije ono što mi zovemo upala mišića. I sad ako bi on nastavio sa trčanjem redovno, upala mišića bi nestala. Ali ta prvobitna promjena je bolna. Tako i ovim stvarima. Čovjek ima neke planove u svom životu, naročito odrasli ljudi, jer ovdje ste svi, ne spadate onu kategoriju koju ona je spomenuo, bili smo mladići sa Allahovim poslanikom, ali i salatu selam. Ne vidim da neko ima ovdje od 15 do 18 godina, svi ste malo stariji. Pa
Svako od nas ima neke planove, neke zamisli za sebe, za svoj život. Nelagoda je da ti sada odjednom promijeniš te planove. Jer kažeš, ja sam tako i tako planirao, a vidi to haram. Zabranjeno. Valja to sada promijeniti. Tako da je to faza nelagode. Druga je faza čišćenja, ili treća je faza čišćenja. Da čovjek očisti svoja djela od stvari koje su suprotne načelima, suprotne vjerovanju u onaj svijet, suprotne osnovnim principima pokornosti Allahu Dželešanu, da sa tim završi. Ako čovjek uspije da prođe kroz ovo, suoči se sam sa ovim stvarima, odnosno da bude uspješan u uočavanju, da prevaziđe nelagode i da krene putem čišćenja, onda on na dobrom je putu kada je u pitanju učenje suštine i odnosa. Druga stvar je, braći i sestre, postojanje živog primjera, učitelja. Kod nas u školama, na fakultetima, jedino kada vidimo nastavnike i profesore, jeste onoj tokom časova. Oni predaju predmete koji možda nisu praktično primjenjivi u životu. Ali kada su ova pitanja posrijedi, kada je u pitanju promjena duše, promjena života, od kojeg ovisi i dunjaluk i ahiret, čovjeku je potrebno da ima živi primjer kako se ti odnosiš prema namazu, kako praktično izbjegavaš bilo koju drugu suštinu odnosa prema dunjaluku osim one prave, kako kada se ponudi haram, ga izbjegavaš. To treba znati. Kako će ti to uraditi? Veoma je važno da čovjek ima tu živi primjer, živog učitelja. I zato ashabima radijallahu anhu bilo je lako. Kaže, mi smo bili sa poslanikom. Lakše je kad vidi on živi primjer. Pa ne vidi od poslanika, vidi od nekog drugog ashaba kako je to uradio. Mnogo je lakše. Ali kad ti znaš teoretski nešto što trebaš uraditi, ali ne znaš praktično kako to primijeniti. I onda čovjek se udaljava od toga. Kaže, ja ne znam, pokušao sam, ne znam kako da pokušam, hajde, nema veze, ja neću to ni uraditi. Treća stvar je primjena. Primjena naročito dijela koja će značiti suštinu onoga što je vezano za spoznaju Allaha Dželešanu, spoznaju odnosa prema dunjaluku i prema ahiretu. Dijela. Na prvom mjestu najznačajnije dijelo koje čovjeka doista treba da promijeni jeste namaz. Inna salate tenha anil fahša'i wal munker. Doista namaz odvraća od razvrata i svega što je zlo. To kaže uzvišeni gospodar. Doista namaz odvraća od razvrata i svega što je zlo. Jer namaz predstavlja, braćo i sestre, ono što nas praktično podsjeća na našu svrhu, što nas praktično podsjeća kako da usmjerimo svoj život i podsjeća nas kako i šta da radimo sa svojim udovima. Mi se u namazu svojim tijelom prvo očistimo tijelo prije namaza, očistimo ga, da nikad ne zaboravimo ovu ulogu čišćenja. Nikada je ne zaboravimo. Ne samo čišćenja od onih šerijatskih nečistoća, nego čišćenja duše.
Potom, kada očistimo se za namaz, okrećemo se prema kibli. Što nas podsjeća da čitav naš život bude okrenut prema gospodaru Kabe. Čekamo pravo vrijeme da znamo da Allah Dželešanu, kao što nam je odredio namazke vaktove, odredio nam je i druge stvari u životu, svaku u svoje vrijeme, da ih trebamo ispoštovati. Kada kažemo na početku svoga namaza Allahu Ekber i podignemo svoje ruke prilikom početnog tekbira, podsjećamo se na funkciju svoga jezika. I to je jedna od prvih stvari koju čovjek treba praktično primijeniti. Čovjek na početku izbaci iz svog govora ono što mu kvari njegovu vjeru. Određene psovke, određeni izrazi, zaklinjanje nečim mimo Allaha. Izbaci onda psovke. Potom izbaci sve nevaljale stvari koje inače na svom jeziku prelaze preko njegovog jezika. Tome ga podučava namaz praktično. I zato je Ebu Derda radijallahu anhu govorio: naučite da ćutite kao što ste učili da pričate. Jer djeca kad su mala, pa ono, oko 2 godine, ne znaju da pričaju. Kaže, samo da hoće progovoriti, roditelj, samo da hoće da progovori, samo da hoće. I onda napoli 5 godina kaže, joj, samo da hoće prestati pričati. Samo priča, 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 priča. Tada čovjek nauči mnogo pričati. Da, nakon što nauči mnogo pričati, nauči i ćutati. I vi znate, kad smo bili u školama, svi smo imali po nekog pričalicu u razredu. Stalno ga učiteljica ili nastavnik, čuti, čuti, čuti. Stalno, i stalno su to bile jedna osoba. Oni nikako da nauče da čute. I zato Ebu Derda radijallahu anhu kaže, naučite čutati kao što ste naučili pričati. Jer se to može naučiti, to se uči. I često, kada se ode na hađ ili na umru, vi znate, propisana je telbija, ono, lebejk, Allahume lebejk, lebejke la šarike leke lebejk. To je propisano da se govori tokom cijelog puta kako se krene sa tim obredom. I često vodiči kažu ljudima sada svo vrijeme samo telbiju. Da naučite, da izvježbate, dok ste na tim obredima, da izvježbate svoj jezik da veliča samo Allaha Dželešanu. I veoma često neki ljudi samo 2-3 puta i onda opet nastave onu svoju priču koju su ranije pričali. Ili će to biti o politici, ili će to biti, ne znam, o djeci, jesu se poženili i poudali, ili će biti o nekoj trgovini. Pa samo tih nekoliko sati, ili nekoliko, sada je nekoliko sati, prije bilo nekoliko dana, nekoliko sati taj svoj jezik upravi da samo govori dobro. Pa se kroz namaz čovjek podsjeća i kroz ibadete poput hađa, kroz telbiju, da svoj jezik promijeni praktično, da radi, odnosno izgovara ono što je dobro. Potom ruke, čovjek u namazu, tačno stavlja svoje ruke, tačno podiže svoje ruke na određena mjesta. Da zna da mimo namaza te svoje ruke treba usmjeriti da radi ono što uzvišeni gospodar voli. Tako radi sa svojim tijelom, tako radi sa svojim čelom, tako radi sa svojim nogama. Sve da bude podsjetnik da čovjek počne između namaza raditi ono što se od njega traži. Ovdje je veoma bitno, braćo i sestre, da čovjek ovim putem ide postepeno. Da ide postepeno. Kad kažemo postepeno, da na prvom mjestu sa jezika ili svog govora izbaci one krupne stvari koje su loše. Na to će mu ukazati neki učitelj ili neko. I da na prvom mjestu izbaci iz svog rada, iz svojih postupaka ono što nije dobro, što je loše.
Kad kažemo ono najvažnije, mislimo na velike grijehe. Oni su najpreći da ih se čovjek kloni, praktično da ih izbaci. Jer mnogo je lakše izbaciti grijehe nego uraditi neka dobra djela. Mnogo je lakše izbaciti grijehe nego uraditi dobra djela. Jer ne uraditi grijehe znači ne raditi. A uraditi dobro djelo znači potruditi se. U hadisu koji je zabilježio Imam Buharija stoji da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam ashabe podučavao da nakon namaza izgovaraju jednu dovu. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wal-jubni. U kojoj se kaže između ostalog: Allahu, utječem ti se, zaštiti me od škrtosti i kukavičluka. Zbog toga što je škrtost jedna osobina čovjeka koja je pokazatelj njegove vezanosti za dunjaluk i njegovog odnosa prema Allahu. Jer onaj koji je škrt, on misli da ako da, da neće imati. Ide matematički. Imam 100 maraka, dam 50, znači ja imam samo još 50. To je matematika. I on kaže, ako budem dao, ja neću imati dovoljno. I neću da dajem. A šta će mu sa onim što mu ostane? Šta će raditi s tim što ostane? Zadržat će za sebe. I bude škrt. Pokazujući na taj način da drugima ne treba raditi dobro i pokazujući na taj način da ne vjeruje da će ga Allah Dželešanu dovoljno obskrbiti. I zbog toga škrtari. I zbog toga je to jedna od najružnijih osobina koju čovjek ima i između ostalog došla je ova dova nakon namaza da se čovjek toga čuva. I posljednja stvar, braćo i sestre, u ovom nizu večeras jeste da čovjek kada želi krenuti putem promjene duše, treba izabrati, odabrati društvo koje će ga na tom putu pomagati. Jer mi smo ljudi. Slabi smo. I čovjek je slab sam, a jak onoliko koliko su jaka njegova braća. I zato uzvišeni gospodar, poslaniku našem, alejhi salatu vesselam, a on poslanik, vidio Džibrila i prima objavu od Džibrila. I vidio džennet i džehennem. I vidio šta ima u kaburu od kazni i uživanja. Sve vidio, 100% ubijeđen. Ali njemu uzvišeni gospodar kaže: Wasbir nefseke ma'al ladine jed'une rabbehum bilgadati wal ašiji yuridune vajhe. Ti se strpi sa onima koji svoga gospodara dozivaju jutrom i večeri, želeći njegovo lice, njegovo zadovoljstvo. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al-hayati ad-dunya. I nemoj ti na njih pogled spuštati zato što hoćeš dunjalučke ukrase. Ovakvo društvo traži čovjek. Društvo koje je bolje od njega. Jer kod nas ljudi traže društvo u kojem su oni bolji, da budu glavni. Ti tražiš društvo u kojem su drugi bolji od tebe da bi se mogao popraviti. Da se imaš kim uporediti. Jer mi ne volimo da se upoređujemo s onima koji su bolji. Mi volimo da ih spustimo da ispadnemo mi bolji. To je u nekoj prirodi čovjekove duše, čovjeka. Trebaš tražiti društvo onih koji su bolji od tebe, da te mogu popravljati, da te mogu suočiti sa onim nelagodnostima u promjeni, da ti mogu ukazati i da se sa njima zajedno potpomažeš, a ne da tražiš društvo od kojih si ti bolji. Društvo od kojih je neko možda bolji traži se samo onda kada želiš
da ih podučiš, a znaš bolje od njih. Tada. To se zove kada hoćeš da ih pozivaš. Davet. Kada hoćeš da ih pozivaš. U suprotnom, ako budeš sa njima, što više budeš sa njima, to će oni djelovati više na tebe, taman da si možda neki ashab. I nije se, ili rijedak je slučaj da čovjek koji se družio sa lošim društvom nije se na loše promijenio. Ove četiri stvari, braćo i sestre, dakle, učenje, postojanje učitelja, uzora koji praktično pokazuje ovo naučeno, primjena naročito dijela koja utiču pozitivno na promjenu, odnosno čišćenje od dijela koja negativno djeluju na dušu, postepenost u tome i društvo, dobro društvo, to su primarni faktori za uspješnu promjenu duše na bolje, a to je ono što želimo, čemu stremimo i molimo Allah dželešanu da nas tome uputi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.